Bakir Izetbegović, Drugovićevek SDA i jedan od prva tri čoveka Bosne i Hercegovine, u petak je u centralnom dnevniku sa Senadom Hadžifejzovićem između ostalog govorio i o vječitoj temi, poznatio je kao grad slučaj Mostara. Kao što svi znate, tema Mostara i njegove budućnosti se kroz medije i politički svijet Bosne i Hercegovine neprestano kreće od 96. i svako malo obično pred izbore postane vruća tema. Svi imaju neka rješenja, svi imaju nešto da kažu, najmanje imaju da kažu onih koji se ta tema najviše tiče, a to su građani Mostara. Od 96. do danas Mostar su dijelili svi, od Izetbegovićeva oca preko sadašnjeg stranačkog mu šefa Sulejmana Tihića, pa do Ante Jelovića i Dragana Čovića, te njihovih lokalnih satrapa. Poslušajmo prvo šta je rekao Izetbegović u CDU. Dogovorio sam sa Čovićem, razgovarao sam s Čovićem, to zvuči kao dogovor, da njih dvojica razmatraju da Mostar podijeli na dvije opštine, opštinu i općinu, ali da to odjednom s neba po rebra uradi i sa Travnikom. Je li to SDA politika i vaša politika? I šta vi znate o podijelu Travnika? Ta stvar sa Travnikom nije istinita. A što se tiče... Ako istinita, on kaže da se o tome pričao. Ne bi rekao da će doći do podijele Travnika. Ali on govori, šta vi kažete o tome, što on govori o tome? Pazite, ja ne znam. Ja prvi put čujem da je predsjednik Tihića koji ćemo podijeliti Travnik. Nisam takvu stvar čuo do sada. Mostar je imao 6 opština. I vrlo teško u ovome času da smo mi u stanju potpuno ujediniti Mostar po principu jedan čovjek, jedan glas. To Bošnjaci neće moći da prihvate. Dakle, nažalost, Mostar je grad slučaj, Mostar je prošao što je prošao. Mostar ima, Mostarci imaju rješenje u Vašingtonskom sporazumu, u Dejtonskom sporazumu, imaju specifična rješenja i tače specifična rješenja se mora zadržati, dakle, neki posebni zaštitni mehanizmi kad je u pitanju ravnopravnost naroda u Mostaru. Znači dvije opštine? Pa možda dvije, možda četiri. Moraju te opštine baš biti podijeljene neretvom, jel? Vidjet ćemo ovaj. Kao što ste imali priliku vidjeti i čuti, SDA i HDZ aktivno rade na podijeli Mostara. Rade na ostvarenju sna koji su sredinom 90-ih zamislili Tuđman, Šušak, Boban, Prlić, Praljak i ekipa. SDA aktivno radi protiv onoga zašto su se desetine hiljada građana Mostara borile tokom rata od 92. do 95. San svih SDA-ovaca je podijeljeni Mostar. Mostar u torovima, Mostar u kojem oni mogu da vladaju samo onako kako to oni hoće. Moji otac i hiljade drugih nisu se borili svako na svoj način da bi Izetbegović, Tihić ili neko treći dijelio Mostar onako kako se njemu prohtije. Moj otac i naši sugrađani nisu završili na heliodromu u Dretelju ili u onom specijalnom logoru u Ljubuškom da bi SDA-ovci iz udobnih fotelja dijelili grad koji nikad nije bio podijeljen. Ono što Mostaru danas treba jesu odgovorni i posvećeni političari koji će konačno početi raditi ono zašto su i građani Mostara izabrali. Izetbegović bi prije nego li otvori usta o Mostaru trebao prošetati ulicama takozvanog istočnog Mostara. Prošetati i vidjeti rezultate rada njegovih stranačkih kolega od 96. do 2004. u vrijeme opština i nakon toga. Taj dio grada, posebno Titova ulica, izgledaju kao Hirošima. Sve još uvijek stoji onako kako je stajalo i 94. Nezaposlenost je tada, a i danas, bila na veoma visokom nivou, zahvaljujući upravo vladajućoj SDA. Istočni Mostar bio i ostao simbol nesposobnosti bošnjačke politike da donese dobro i prosperitet svojim biračima i sunarodnjacima. Izetbegović također govori o specijalnim mehanizmima zaštite. Od koga, odnosno od čega, treba braniti građane Mostara? Jedne od drugih ili pak političari trebaju zaštitu zbog svog nerada. Mostar nije grad slučaj zbog njegovih građana. Mostar je grad slučaj zbog političara koji više vremena troše na priče o podjelama takozvanim nacionalnim interesima i vlastitim pozicijama umjesto da brinu o građanima Mostara. Mostar je grad slučaj jer se njegovi građani svake godine guše u smradu smeća koje sedmicama ne odvoze. Grad slučaj je i zbog toga što svak radi ono što hoće i niko ne poštuje ni jedan zakon ili pravil. Zato je moja poruka Izetbegoviću i SDA-ovcima da se prihvate posla, a da se okane podjela. Opštine neće donijeti ništa što građani Mostara već nemaju. Prestanite se, kako jednom Murat Ćorić reče, glupirati i uradite nešto konkretno.